Staza je bila izuzetno teška, ekstremni spustevi su bili veoma teški sa korenjem i klizave, s obzirom da je dan prije toga padala kiša, bila je dosta i blata, ali mi smo uvijek i zimi trenirali i pripremali se baš za takve uslove, tako da su naše takmičarke pokazali da su veoma spremne i da znaju da voze po takvoj stazi i s toga su uslijedili tako dobri rezultati. Možda ostaje žal za nekom pobjedom, ali s obzirom da su Jovana i Emilija tek prva godina juniorki, da se od njih očekuje sljedeće godine možda pobjeda na Balkanijadi, nadamo se da će to tako i biti. Najveće konkurentkinje su bile Turkinje, Kipranke i Rumunke, ali eto, uspjeli su da se izbore sa njima i da osvoje, eto, za šit tri medalje plus jednu od Romana Aleksandar, koji je isto naše dete i trenutno vozi za Partizan, ali četiri od sedam medalja, ukupno četiri medalje su dosta u šit, što pokazuje koliko ovaj sport zapažen i trenutno koliko je dobar i na kom nivou u Šidskoj opštini.